Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 3. april 2019. godine. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posetu opštine Stara Pazova započeo je u Belegišu na terenu fudbalskog kluba Podunavac, gde su u toku radovi na završetku nove upravne zgrade, a završio je posetom osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Tome prilikom je rekao da je stanje sporta u opštini Stara Pazova na zavidnom nivou i da će se nastaviti ulaganje u sportsku infrastrukturu i naglasio da treba raditi na tome da mladi budu kompetentniji na tržištu rada. Ministar je poklonio kompletnu opremu za halu. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović zajedno sa ministrom Udovičićem obišao je i halu koja je u izgradnji u Starim Banovcima, te se zahvalio na podršci i ulaganjima u sport koje Republika izdvaja za opštinu. Skupština Srbije usvojila je danas zakon o zdravstvenom osiguranju i među značajnijim novinama koje donosi jesu redovan screening pregled i 100% zarade za roditelje teško obolele dece. Predviđeno je da roditelji imaju pravo na bolovanje s primanjima cele zarade tokom lečenja deteta od raka ili nekog drugog teškog oboljenja do navršene 18. godine, a bolovanje će morati da obnavljaju na svakih 6 meseci. Do sada su roditelji teško obolele dece imali pravo na 65% ličnih primanja i 4 meseca bolovanja i obično su napuštali posao ili dobijali otkaz kako bi bili uz svoju bolesnu decu. Za deceniju i po u Srbiji je osnovan 21 lokalni socijalno-ekonomski savet. Prošle godine je najviše urađeno na jačanju socijalnog dijaloga na lokalnom nivou, čemu je doprinelo i osnivanje lokalnih organizacija Unije poslodavaca. Namera je da se na lokalnom nivou što pre osnuju regionalni socijalno-ekonomski saveti. Bitan je dijalog između poslodavaca i između sindikata, između lokala, da vidimo kako međusobni dogovor možemo da podstaknemo veću privrednu aktivnost, socijalni dijalog i da rešavamo probleme koji postoje, kaže ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posthumno je odlikovao književnika Dobricu Erića Sretenskim ordenom 3. stepena, saopštila je presa služba predsednika. Nedavno preminuli književnik Dobrica Erić je odlikovan za naročite zasluge koje je ostvario u oblasti književnosti, posebno pesničkog stvaralaštva, čime je dao nemerljiv doprinos razvoju našeg društva i ostavio neizbrisiv trag u srpskoj kulturi. Obaveštenje iz elektrodistribucije da će zbog elektromontažnih radova 4. aprila u Starim Banovcima u periodu od 9 do 14 časova bez struje biti potrošači sljedećih ulica: Dimitrija Tucovića, Milana Rakića, Nikole Tesle, Slobodana Penezića, Moše Pijade, Zdravka Skrletovića, Ive Andrića, Mladena Stojanovića, Vuka Karadžića, Save Kovačevića, Branka Radičevića, Zdravka Jekića od broja 13 i 32 do 89 i 94, Rade Ninkovića od 15 i 18 do kraja, zatim Milenka Pevca od ulice Pavla Šašića do naselja Banovci Dunav, Pere Čudanovića od ulice Milenka Pevca do kraja i Zlatka Skerletovića. Istog dana u periodu od 9.30 do 9.45 bez struje su ulice Predraga Večerinca, Stevana Tišme, Grčka od početka do braće Trninić i Pavla Šašića. U naselju Banovci Dunav 4. aprila u periodu od 13.30 do 14 časova bez napajanja će biti potrošači koji se napajaju sa trafostanice Dunav 3B. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U Staroj Pazovi sutra će biti održana posljednja u nizu tribina na temu sekte i narkomanija, roditelji na prvoj liniji zaštite. Do sada je organizovano 7 tribina po školama u Staropazovačkoj opštini u organizaciji Crvenog krsta. Sutrašnja je namenjena prvenstveno roditeljima, odnosno odraslima, a predavači će biti Lambe Đurelijevski i Zoran Luković, a početak je najavljen za 17 časova u velikoj sali Bele zgrade. Ekipa kluba malog fudbala Nova Pazova se plasirala u finale Kupa Srbije u futsalu. Oni su sinoć u polufinalu u Novoj Pazovi savladali ekipu Jastrepca iz Blaca sa 5-2.
Veći deo utakmice je bio u potpunom egalu i zahvaljujući golmanu Novopazovčana Ivanu Stojniću, Jastrebac nije uspeo da napravi iznenađenje. Domaćin je do drugog trijumfa u kratkom roku sa 2 gola u drugom poluvremenu doveo Vladimir Lazić. Ekipa iz Blaca je bila oslabljena tokom većeg dela utakmice jer je već u 8. minutu igru morao da napusti golman Pavle Pavlović. Da li će igrači kluba malog fudbala Nova Pazova uspeti da u kratkom roku 2 puta savladaju i lidera Ekonomca, znaće se već 24. aprila u Loznici kada se igra veliko finale Kupa Srbije u futsalu. Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje na olujnu košavu, navodeći da će u četvrtak u Srbiji biti pretežno sunčano sa temperaturom do 21 stepena. Do četvrtka će u košavskom području duvati jak i olujni jugoistočni vetar sa najjačim udarima na području Južnog Banata i Donjeg Podunavlja, povremeno i preko 30 metara u sekundi. A ovim upozorenjem hidrometeorologa mi završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji.